Zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave i mesne zajednice, selo Izvor u posljednjih nekoliko godina sve više dobija karakteristike prigradskog naselja. Kao što vidite, kanalizacija je u toku, izgradnja kanalizacione mreže je u toku, u isto vreme radi se i vodovodna mreža, čiste se kanali, komasacija je izvršena. Na socijalnom planu imamo rešavanje jednog socijalnog slučaja. Radimo jedan kontejnerski objekat za jednu porodicu slabog materijalnog statusa. Tako da mesna zajednica pokušava da vodi računa o svim građanima i o svim njihovim potrebama. Kad sve ovo bude, što se tiče kanalizacije, završena vodovodna mreža, već postoji projekat za asfaltiranje ulica, tako da će selo Izvor za nekoliko godina dobiti sasvim novi izgled. Opet kažem, zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave i mesne zajednice.